Lista kandidata Srcem za Niš, profesor dr. Milan Višnjić, sastavljena je od ljudi koji su lokal patriote, koji su ostvareni u svojoj profesiji, hrabri i spremni da štite interese Niša i Nišlija, naglasio je Boško Ristić, predstavljajući kandidate udružene opozicije. Spremni smo, imamo znanje da se izborimo za bolji položaj građana Niša, za bolju zaštitu njihovih prava i za bolju socijalnu sigurnost. Na našoj listi se nalaze pravnici, ekonomisti, inženjeri, lekari, profesori univerziteta, studenti iz svih oblasti privrede, nauke, imamo preduzimače, ali isto tako i veoma ostvarene privrednike. Lista Udružena opozicija Srcem za Niš je koncepcijska, zasnovana na programu, sa željom da se obezbedi bolje učešće građana u donošenju odluka, transparentnije trošenje javnog novca, sa željom i ciljem da se formiraju budžeti u mesnim zajednicama o kojima će meštani samostalno odlučivati. Nosilac liste je profesor dr. Milan Višnjić, koga udružena opozicija Srcem za Niš smatra najsposobnijim da se izbori za sve što je programom zacrtano. Ova politička opcija daje nadu, a mogu slobodno reći i jednu sigurnost za građane Niša i celog juga Srbije, da će učiniti sve što bude mogla, da status grada Niša i celog juga Srbije popravi u pozitivnom smislu, a to je da popravi ekonomski status, a samim tim i sve segmente društva kao što je nauka, kultura, obrazovanje, sport i sve ostale aktivnosti koji su danas normalni za jedan normalan život u jednom regionu. Geslo udružene opozicije Srcem za Niš, profesor dr. Milan Višnjić, je da je građanin bitan i da je Niš bitan. Kvalitet predloženih kandidata, po rečima Boška Ristića, najbolja je garancija da će grad u gradskom i opštinskim parlamentima dobiti svoje predstavnike koji su sposobni da se bore za ostvarivanje interesa običnog čoveka.